Tržište maloprodaje u Srbiji je od početka pandemije dobro snabdeveno i očuvana je cjenovna stabilnost, ovo je izjavio državni sekretar u Ministarstvu trgovine Uroš Kandić na konferenciji Off Online u organizaciji Novosadskog sajma. Na dobru snabdjevenost uticala je jaka sirovinska baza, dok je neočekivano velikom rastu prometa u trgovini na malo značajno doprinijela ekspanzija elektronske kupovine, ocijenio je on. Očekuje se da će se širenje ovog vida trgovine nastaviti po završetku širenja koronavirusa, a za to postoji veliki prostor. Prema njegovim riječima, najveći broj pritužbi građana odnosio se na probleme pri isporuci robe usred velike ekspanzije, online poručbi, nadesilo se zasićenje, jer infrastruktura isporuke nije mogla da prati toliki rast, objasnio je on. Dešavalo se da kasne pošiljke ili da se gube, ali se taj problem sada polako prevazilazi, ocijenio je Kandić. On je dodao da je lani registrovan samo jedan nov operater, da je od septembra ove godine 8 preduzeća podnijelo zahtjeve za dobijanje dozvole za rad nadležnom ministarstvu. To je, kako ističe, najbolja ilustracija povećanja obima elektronske trgovine tokom pandemije koronavirusa.